Juče podnijeti amandmani Danila Šaranovića, Miloša Konatara i Branke Bošnjak na predlog izmjena zakona o lokalnoj samoupravi, kojima bi trebalo da se omogući tranzicija vlasti u Podgorici, naišli su na kritiku DF-a. Slame Radunović predlaže da se sačeka izbor sudija Ustavnog suda. Da će do 20. vjerovatno već da bude izabran novi Ustavni sud koji može da se izjasni o ustavnim žalbama. Na taj način će da bude riješeno ovo pitanje prije nego što bi se primjenom ove norme koja je predložena to riješilo. Broj dva, ovo zakonsko rješenje što se tiče samog teksta norme na dosta klizavom pravnom terenu. Mislim da ne treba da ulazimo bilo kakvu sivu zonu. Ja molim kolege koje su podnijele ovaj amandman da ga povuku. Za predlagača Danila Šaranovića iz Demokrata to nije opcija. Ovakvu jednu stvar ostavljati i bazirati na uvjerenju, očekivanju, političkom povjerenju ka našim kolegama iz Demokratske partije socijalista da će oni pozitivno učestvovati u procesu koji treba da dovede do toga da konačno obezbijedimo, da kažem, funkcionalnost Ustavnog suda, ja vam da vam kažem, tu nijesam veliki optimist. Ovo je naša obaveza prema građanima Podgorice. Oni još jedan talas pritisaka sa zapada ne mogu da izdrže i oni će da glasaju ovaj put za Ustavni sud, a ja sam vam rekao, ukoliko se to ne bi desilo, mi možemo sljedećeg dana da sazovemo vanrednu sjednicu i da ovo izglasamo. Ipak, DF najavljuje podršku. Mi ćemo na plenumu da glasamo za amandman iz prostog razloga što nećemo da ostavimo ni trun sumnje da imamo neke zadnje namjere, ne daj Bože. Želio sam da vas zamolim da odustanete. Kažem vam, između ostalog, izazvaćemo dosta kritika. Protiv ovih amandmana je opozicija. Nisu u skladu sa pravnim sistemom Crne Gore. Iz vaše namjere da deblokirate institucije, ja razumijem namjeru, ja sam na početku rekao da razumijem namjeru, ali smatram da ovo nije put. I da još malo strpljenja je potrebno da se iz ove situacije vrlo ozbiljne, neprijatne izađe na adekvatan način. Za amandmane su glasala samo dva člana odbora i to iz Demokrata i Civisa. Protiv je bio Boris Mugoša iz SDA, dok je pet poslanika iz DF-a, SMP-a i PZP-a bilo uzdržano.